Izdavanje novih registarskih tablica neće početi pre 1. januara 2010. godine, pa će tako svi oni koji registruju svoje vozilo u narednih nekoliko meseci biti izloženi duplom trošku, sada i prilikom zamene tablica naredne godine. Novim tablicama ne raduju se i oni čiji će gradovi izgubiti slovnu identifikaciju pripajanjem uz veće gradove. Tablice na vozilima poslednji put su menjane 2003. godine. Nove registarske tablice biće slične evropskim. Imaće dimenzije 520 x 110 mm. Sa leve strane biće plavo polje sa oznakom države Srbije. Dva početna slova označavaće registarsko područje. Nakon toga će slediti tri ili četiri broja, a iza njih će biti još dva slova bez posebnog značenja. Slovne oznake će biti latinične, jer se radi po evropskim i standardima Međunarodne konvencije o saobraćaju, koje je i Srbija ratifikovala. To se neće desiti u ovoj godini jer mi čekamo stupanje na snagu zakona o prekršajima jer je sa tim vezana primjena onog dela, da tako kažem, kaznenog dela tog zakona. U Srbiji postoji oko 1,5 miliona registrovanih vozila, tako da će za njihovo označavanje morati da se izradi oko 3 miliona tablica. Za registarske tablice i saobraćajnu dozvolu trenutno mora da se plati 3.670 dinara. Za sad se, međutim, još ne zna koliko će koštati nove tablice. Novim pravilnikom o registarskim područjima neki gradovi ostali su bez svojih obeležja, dok su nekima promenjene slovne oznake. Ministar Dačić apelovao je i na građane koji još nisu preregistrovali svoja vozila sa crnogorskih tablica da to učine što pre, kako bi izbjegli neprijatnosti oduzimanja vozila nakon isteka roka za preregistraciju. Nemanja Velikić, Fox Televizija.